أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وزهول الله salavatom na njegovog miljenika Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Draga braće i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Posebno mi je zadovoljstvo i čast kada me je gospodar moj počastio da se vama, čija srca žude za onim što Allah voli, da vam se obratim s ovog mjesta. Posebno se zahvaljujem vašem uvaženom efendi, Miralemu. Kaže Allah Žešanu, ومن أحسن قول ممن دعا إلى الله. Zar ima bolje išta od onoga koji poziva Allahu? A svi mi možemo biti u datom momentu od onih koji Allahu pozivaju. Nismo mi svjesni toga, braćo. Da smo svjesni, vjerujte mi, na svakom ćošku bi Allahu pozivali. Samo radi ovog kuranskog ajeta. A fadileti toga koliki su, samo dragi Allah zna. Meni je drago što u ovoj džamiji osjeća se život. Osjeća se da vaš imam efendija, pored ovakvog predvođenja akšam namaza, zašto mu se ja posebno bratski zahvaljujem, jer nekakav fenomen brzo klanjanja kod nas u Bosni i okolici je zastupljen u velikom broju džemata i vjerojatno neko pametni treba da to istraži. Ja sam imao noćas priliku da klanjam akšam namasa doživljajem. I zato ne može jedan džemat ništa bolje imati od dobrog imama. Jedan džemat najviše može uništiti labilan i, da tako kažem, nezainteresovan ima. Čuvajte svog imama i postičite ga da radi projekte u svom džematu. I drago mi je da ovaj džemat ima i svoje udruženje, Korak, koje vjerojatno okuplja one najmlađe, gdje smo mi najtanji braćo i sestre. U bošnjačkom korpusu najveća rupa je srednja škola, to nek znate. I jedino ono što može pravi sintezu između mekteba i nekakvog formiranog čovjeka jesu ta iz udruženja u džematima, koja su opet pod nazorom jednog imama. Ja kad sam htio ovamo doći, vjerujte da sam razmišljao da odustanem, zato što su ova braća nametnuli jednu temu o kojoj sam ja razmišljao. Oni su to uradili sigurno slušajući jedno moje predavanje o OKC-u koji sam imao. I ono je bilo samo za sebe dojmljivo, ne znam ni ja zašto, vjerojatno sam ja bio u dobrom stanju i duhovnom i ovakvom i onakvom. Međutim, pričat o ljubavi u ime Allaha, o ibadetu posebnom u islamu koji se zove ljubav, nije lahka stvar. Naročito ako čovjek ne zna gdje se nalazi. Ja sam dobro razmišljao da li imam pravo pričati o toj temi. O toj temi trebao bi, imao bi pravo i ingerenciju da priča samo onaj koji uistinu voli Allaha, poslanika, vjernika i kome je srce ispunjeno samo Allahom. Ja znam da mi živimo u 21. vijeku. Ja znam da smo mi u deficitu najviše u tome. Međutim, ne znamo ko je kakav i čije je kakvo srce. Zato ja sam prvo razmišljao da li se nalazim među onima koje Allah voli.
I to niko ne zna. Ali postoje pokazatelji, braću. Allah Đelešanu i naš poslanik alejhi selam i naša ulema, naši vrijedni predhodnici koji su očuvali emanet Islama, predali nama, hoćemo li mi ima dovoljno snage, bogobojaznosti da prenesemo drugima, to je do nas. Svaka generacija ima svoju dužnost, najveću dužnost, a to je prenijeti vjeru sa svog koljena na drugo. Prvi pokazatelj Allahove ljubavi prema nekom je, jel došao slušati Allahovu riječ. To je prvi pokazatelj, barem tako ulema govori. Sad neko spominje u prvom neko, u drugom nekom, u trećem tom redoslijedu. Drugi pokazatelj je učenje Kur'ana. Onaj ko uči Kur'an i voli da uči Kur'an i stalno se druži sa Kur'anom, to je najveći pokazatelj Allahove ljubavi. Allahove ljubavi prema njemu. I treći pokazatelj Allahove ljubavi prema nekom je ako ima iskušenja na ovom svijetu. Ono od čega mi bježimo i ono što mi ne bi volili da nas zadesi. A u stvari je pokazatelj da Allah Dželešanu nekoga želi izribat prije džehenemske vatre, prije kaburskog azaba i pripremit ga za bašću u kaburu i za na posebnu, jel tako, vječnu džennetsku bašću. Zato ove tri stvari zapamtite. Želja da idete na mjesta gdje se spominje i govori o Allahu i poslaniku, učenje Kur'ana i iskušenja su znak da te Allah voli. Pa ako makar imaš jedno od ovoga, alhamdulillah. Mnoga braća i ovde koja sede i ne živi sa Allahom. Možda i ja ne živim sa Allahom. Zašto? Zato sam razmišljao puno, imam li pravo pričati o ovoj temi. Pa čekaj, Efendija, kako mi svi vjerujemo Allah, drugo je vjerovati u Allah, drugo je, brate i sestro, živi 24 sata sa Allahom. I svako od nas treba da se zapita, kad dođeš kući, čemu najviše žudiš? Kad živiš danas 24 sata, s kime najviše želiš da se nađeš i vidiš? O čemu to najviše pričaš? Šta je to u tvojim prsima? Je li neka serija? Je li neki automobil? Je li to YouTube na internetu? Je li to neka igrica, brate? Je li to neki porok, ne daj Bože? Ono o čemu razmišljaš. Ono o čemu voliš da pričaš. Ono čemu žudiš, zapamti, s time živiš. To se ne može pomiješati sa Allahom, ne može sa njegovom ljubavom i ljubavi prema njemu. Zato je svako potreban razmišljanju i, da tako kažem, preciznoj analizi i rentgenu samoga sebe. Ko je to u mom srcu? Ja sam čuo za nekog alima da je volio neku djevojku, ala rahmetile, seće se ove moje kolege i zaboravio sam po selamu mog velikog insana, a baba mog školskog Hafsa Husejna Smajića, nek mi ne zamjeri, on je vaš ovdje, pa ga vi bolje znate. Taj alim je volio djevojku toliko, posle će on tako razumjeti, da nedugo je ona umrla od neznatog, nepostojećeg uzroka. Uzrok je vjerojatno bio samo Allahov eđa. On je skonto da je više volio od Allaha. On je skonto da mu je do nje više bilo nego do Allaha. I da bi sebe kaznio, nikad se nije oženio. Nikad nije više staviti tijelo u svoje srce nekoga mimo Allaha. Neko to neće opravdati. Neko će reći to je pretjerivanje. I tako dalje. Ja sam čitao da je Zulejha ona koja je zavela Jusuf alejselama, posle se pokajala, posle postala Jusufova žena, kad je spoznala Allaha, kad bi je Jusuf zvao noći, ona bi rekla, odazvaću ti se danju. Kad bi je zvao danju, ona bi rekla njemu, Jusufe, odazvaću ti se noću. Ama ženo, Jusuf kaže, objavljeno mi da ću imat s tobom dvoje djece i da će biti oba dva poslanika. Kaže, ako ti je Allah objavio, najbolje je ono što je on
on naredio, odazvat ću ti se radi Allaha. Kažu, kad bi ljudi Allaha volili kao što se djevojka i momak voli, postali bi evlije. E, to je ljubav. Vidi, brate. Ljubav je čisti ibadet. Onaj ko vodi brigu o namazu, on tako njega skrušeno klanja. Onaj ko vodi brigu o postu, ne dozvoljava nikom da mu otkine od posta nikoliko jedan trun. Najlakše je gladovati i žeđovati. To je najlakši post. Teško je gladovati očima, ušima, jezikom, nogama, rukama. I to je islamski post. Kaže poslanik alejhis salam, eto dolazi nam Ramazan i Šerif, da ima, jel tako, vjernika koji od svog posta nemaju ništa osim gladovanja i žeđovanja. Na sudnjem danu od njegovog posta neće biti ni kostice. Ništa. Ali to je sad, jel, druga tema. Zato, brate, razmisli o tome s kime ti živiš 24 sata. Kome si dao svoje srce i za koga si svezao svoje srce. Bio jedan predsjednik države. Vi ste svi čuli za njega. Nije on bio predsjednik, on je bio... To je sad devalviralo predsjednik, načelnik. On je bio halifa. Emirul mu'mini, vođa pravovjedni, Ebu Bekr radijallahu anhu. Bio je tako visokog standarda da je poslanik alejhis salam rekao da je njegov iman jači od imana cijelog umeta. Međutim, jedan predsjednik državi, jedan vođa pravovjedni, nije mu bilo ispod niženja, ali samo zato što je u njegovom srcu bio Allah, braću, da prije hilafeta, svako posle sabaha, onoj slijepoj starici poradi kuću, počisti, donese joj hranu. A kažu, kad je halifa postao zbog velikih obaveza, radio je to prije sabaha. Nikakvog šićara on tu nije imao. Da je to bila neka ljepotica, pa da je on trebao nju oženiti. Da je to bila nekakva žena koja ga je vidla, pa da mogla falit, taj čovjek mene izmeti. Ne, bila slijepa starica. Zbog čega je to radio Ebu Bekr? Ni zbog čega. Samo radi zadovoljstva Allahovog. Jedina stvar, brate i sestro, koja je bolja od dženneta, je zadovoljstvo Allahovog. A ono se ne može zadobiti osim sa ljubavlju. Evo sad se sjeti, nisam to mislio kazati. Sjedi Allaho poslanik, ali salam. Normalno u trećem ešalonu, odmara se jer bitka tamo protiv mušrika je i pita jedan ashab, Allahu poslaniče, kako ću nasmijat svog gospodara? Čuj, je li tebi to ikad naupalo? Pa nije ni tebi ni meni, zato što nećeš da zadovoljiš svog gospodara i ne želiš da mu u žicu udaraš. Kaže Allahu poslanik, ako u boj uđeš bez štita. Kaže da je imao tri hurme u svom, svojoj šaci i kaže nema vremena za to. Ostavio je hurme, normalno poginuo kao šehid. Šta će šest za jednog Hazreti Omera pošao da ubije Allahovog poslanika, ali selam, Allahovog poslanika dova se primila, on prihvatio vjeru i poslije izašao pred Kjabu i obznanjivo javno vjeru prije nego što su i jedan od ashaba to priznavali ja. Zašto? Zato što je osjećao ljubav i imao jedino Allaha svog u srcu. Šta ćeš reći za Hazreti Osman? Ne znaš, brate, koga prije da spominješ. I ne znaš koje od njih veće djelo radio. Koga god počneš pričat i koji god ashaba počneš opisivat, osjetiš se tako malim da ne znaš imaš i kud na ovom svijetu. I većina ljudi, oni koji se boje Boga, volili bi da, jel tako, volili bi da prvnu. Hazreti Ebu Bekr je govorio, kamo sreće je da sam ptica, da umrem i da više od straha pred Allahom. To je sad druga tema. Hazreti Osman doveo najveću i najbogatiju, najkvalitetniju karavanu što je Medina ikad doživjela. I došli normalno oni trgovci i kažu, Osmana ga de da ti otkupimo tu karavanu. Koliko daješ, toliko, kaže. Evo dva put više.
pa evo tri put, pa evo ovoliko, pa... Pa što nećeš, Osmane, da se ti nešto to ljutiš na nas? Jesi ti to nama mani, Osmanaka? Kaže, ima jedan, daj više. Ma ko će ti davat više nego što ti mi dajemo? Kaže, ima. On je svu tu karavanu u Kabuliju. Svu tu, kako zove, hoću reći, u Vakufiju. Sve to dao, zašto? Ima, kaže, Allah daj više od vas, vi ste fukara. Svu tu karavanu, kakvu Medina nije zapamtila da je došla u taj grad, halalio je, pazi, ne zbog čeg drugog, nego, hvala Bogu zato što je njegova ljubav prema Allahu bila, ne, neizmjena. Šta ćeš reći, brate, za njegovo vakufljavanje onog bunara? Znate da je u Medini jedan dobar bunar imao jevrejn koji je naplaćivo idiot, naplaćivo vodu. I jako skupa voda bila. I kad je nastala suša, ispao problem. Ljudi koji nemaju čime kupiti vodu, ostali žedni. Hazreti Osman ode i kaže, hajde da ti otkupim to pola, pa da popola prodaju. Pošto je skužio, oni tako, znaš, uvijek su od interesa. Osman je dobar trgovac, podignit će cijenu, tu je imao, ako boda, inšallah, profit, i popola dijelili, to je prodavali vodu, kad na jednom dan je prodavao Osman, dan je prodavao jevrejn, onaj dan kad prodaje jevrejn, niko ne kupuje. Šta je ovo, narode? Tamo ga vamo, što? Osman daje džaba vodu. Pa nije Osmanu da zarađuje na vodu, na vodi Bog ti dao. Što pa? Osmana ga tamo vamo, hajde da ti kupim i tu. Kad je kupio cijeli bunar, onda je rekao, evo, nek svako pije tu vodu. Poslije tog bunara, Allah poslanik ali se nam kaže, osad Osman šta god uradi, ne možemo nauditi. Zbog tog dijela. Šta je za Hazreti Ali, brate? To su naši predvodnici. To su, kaže Allah poslanik ali se nam, naše zvijezde, za kome god kreneš, kaže, nećeš zalutati. Čitavu noć je znao pristajati na ruku. Kažu, odu sa jacije, ostave ga na ruku. Dođu na sabah, zategnu ga na ruku. Samo kaže, ima jedna razlika. Svamu brada smokrena od suza i lokva mokra ispred njega od suza. A sreti Alija. Čovjek koji je od prvih 10 muslimana kome je zagarantovan dženet. Čovjek koji se mogu razbaškariti malo, klanjati oni 5 vakata namaza, uvući se u džennet i to i to. Ne, naprotiv. Allah dželešanu zbog te ljubavi prema njemu, prema Allahu, mu je dao toliku snagu da je čitavu noć znao stajati na jednom ruku. Mene je žao što naša braća muslimani nekad nisu svjesni koliko naš gospodar nas voli. Ne postoji biće na ovom svijetu koga Allah voli ko što je to insan. Ako je poslanik alejhi selam rekao, ali zapamtite samo je u ovome kvaka, što ću malo poslije reći. Ako je poslanik alejhi selam u sahih hadisu rekao da je Allah milostiviji prema nama od majke, kad izgubi dijete pa ga nađe i ono što osjeti tad majka, od toga Allah dželešanu milostiviji prema svojim robovima, jel se ti bojiš poslije toga za džennet? Ne bi trebao se bojati. Neki kažu kad bi ljudi znali koliko je Allah milosti, samo bi griješili. Pa kažu kad bi ljudi znali koliko je žestoka kazna Allahova, nikad ni pomisli ne bi na grije. Pitali u Lemu, to sam neki dan čuo na jednom lijepom predavanju našeg uvaženog daje. Pitali u Lemu da li čovjek može osjetiti slast vjere ako griješi. Ne da ne može, kaže, osjetiti slast vjere kad griješi. Nego ne može osjetiti slast vjere ako samo misli o grijehu. A kamo li ako griješi? Slast vjere su osjetili ashabi i oni posle njih, koji su, kako kaže, jel tamo poslanik, najbolje generacije. Jedan od dokaza koji su neoborivi da Allah dželešanu je milostiviji prema nama i toliko plemenit, je što mi toliko griješimo, opet Allah dželešanu daje nemilice.
Toliko Bošnje griješi. Toliko su se udaljili od Allaha. Iako su oni najbolji na Balkanu, ako Bog da. Ne postoje bolji od njih. Ovo je sve peksinluk oko nas, braćo. Jedino što nas je izdiglo od ovih sviju je Islam. I ljubav Allahova prema nama. I nadam se naša prema njemu. Ali koliko god da čovjek griješi zbog ljubavi Allahove prema njemu, Allah Dželešanu mu toga daje toliko. I to toliko mu blagodati. Evo, ako Kur'an kaže, tako je, jel tako? Ako Kur'an kaže, ako biste brojali Allahove blagodati, nikad i ne bi pobrojali, onda je tako. I gdje je kvaka ono što ja, brate i sestro, hoću da ti kaže? Samo je poenta što ja i ti ne vjerujemo ni Allahu ni poslaniku dovoljno. Brate, ovako treba po sunnetu. Neka ti je. Pa ovako Allahov poslanik rekao, neka vam, nemoj pretjeriva, nemoj. Šta je u pitanju? Samo je u pitanju što ti nisi svezao svoje srce. Oni koji su svezali srce za Allaha i poslanika, oni čim čuju nešto da je osuneta, oni se tome pokoravaju. I to je osobina pravovjerni. To je osobina pravovjerni. Kaže poslanik, ali salam, kod koga se nađe troje, osjetit će slast imana. Osjetit će slast vjeri. Vidi sad, brate, kontaj, ima oko tebe jedno. Prva stvar, onaj ko bude volio Allaha i poslanika. Druga stvar, onaj ko bude volio nekoga od ljudi da, u ime Allaha. I treća stvar, onaj ko mrzi povratku u nevjerovanje, onoliko koliko mrzi povratku da ga neko baci, ne daj Bože, u vatru. Volit Allaha i poslanika, volit nekog insana u ime Allaha i mrzit povratak u kufr, onoliko koliko bi mrzio da te neko baci u vatru. E sad, ova prva rečenica, prvo svojstvo, prva stvar koju poslanik navodi ovdje, oni koji budu volili Allaha, hajde sad razmišljajte ovo što ću reći, od da povežem neke stvari. Ako ne skontamo svi, danas je promašaj. Prvo što poslanik ali se nam kaže, oni koji budu volili Allaha i njegov poslanika. Koga Allah najviše voli, znate? Onoga koga se najviše boji. Inne akramakum inda Allahi atqakum. Zaista, najčasnija bića kod Allaha su oni koji ga se najviše boji. A u drugom kuranskom ajetu kaže innama jahša Allahe min ibadi lulema. Najviše me se boje učeni. I pa sad, koga ti voliš? A u trećem, poslanik alejhi selam kaže nasljednici i zamjenici Allahu i poslanika ku el ulema uratetul enbija, zamjenici ili oni koji su nasljednici Allahu i poslanika su učeni. Sad pazite, na prvoj ljestvici su učeni, a ti ako hoćeš da pokažeš i da dođeš do ljubavi prema Allahu i njegovom poslaniku, moraš se družiti prema onima i sa onima ko najviše voli Allaha i ko najviše voli poslanika. To su učeni, brate. Poslanik ali se sa nam kaže, onaj ko se druži s učenima, kao da se druži sa mnom. Jer sam malo prije rekao da ulema kaže, jedan od čvrstih dokaza da nekog Allah voli jeste prisustvovanje ovakvim sjelima, ovakvim zikrojima, ovakvim halkama. Nemoj nikad dolaziti na predavanje zato što je Haso ili Huso predavač, nego zato što ćeš čuti Allahove i poslanikove riječi. Međutim, zato treba nešto, moj brate. Treba ljubav prema Allahu. Da ne gledaš kad počinje Arsenal, hoću li moći, pa ako je to upola predavanja, može ovo predavanje mašiti, gledat ću ja to na YouTube. Snima se, to će pogledati. Nema to veze sa ovim što ti doživiš ovdje, brate. Nemaš ti pojma šta se dešava na ovim skupovima. Samo nas je malkice naš Allahu poslanik obavijestio.
da svima, ama baš svima, i oni koji nisu sa dobrim nijetom došli ovdje, bude oprošteno. Šta kažeš, Efendija? Bude oprošteno. Samo što su došli ovdje. Pa ima tamo događaja koji to dokazuju koliko hoćete. A vidi, moraš se družiti sa Allahovim miljenicima. Oni koji Allah voli, a to su učeni. Šta kaže ulema? Znanje je za naše srce poput kiše za suho polje. Ništa ne može oživiti, ništa ne može ozračiti pozitivno ljudsko srce ko znanje. A gdje ćeš to čuti? Fendi, ja svaki dan na YouTube slušam predanje, slušam ovo, brate, ne, to je super. Pravi teze, uči. Ali ono što se desi s tvojim srcem je samo ovdje. Desi se i tamo, Boga mi, onaj koji je osjetio slast dobrih predavanja, vjerojatno ne propušta im. Međutim, ono što se desi na ovim sjelima je spoznaja. Na ovim sjelima dolazi spoznaja. Od koga? Od meleka. Od kojih meleka? Special meleka. Specijalni meleka koji samo posjećuju ovakve kružoke. Jelde, kad te neko u selu ne pozove na neku zivku, bude ti krivo. Kao nisi neki, nisi poznat, ne pozovu te na sastanak. Neki bitan, vrijedan, tajan sastanak. Ti se osjetiš, jel tako, malo. Međutim, onaj ko dođe na ovaj sastanak, biva poznat gotov cijelom svemiru. Jesmo i brate. Na ovakve skupove meleki donose salavate i traže oprost Allahu za svakog od nas. E zato se isplati doći. A šta ćeš ti čuti na njem, to je druga stvar. Koliko si s memorijom, koliko si raspoložan, koliko imaš problema, kod kuće i tako dalje. O toliko ćeš manje ili više zapamtiti. Znaš, brate, mene bude ovako stid kad vidim insana, naročito ove mlade populacije, kad ja čujem kakve riječi mašala izlaze iz njihovih usta. Zašto? Pa zato što im je Allah uputio na vjerovanju i učenju svoje vjere, a kaže poslanik alejhi selam, kome Allah želi dobro, pouči ga vjeri. Znači, dadne mu mogućnost da on nauči vjeru, pa ti sad znaj gdje ti je mjesto. Da li se trudiš i da li uopšte težiš da naučiš o svojoj vjeri, barem osnovne stvari. I vidi, bude ti zadovoljstvo i bude te stid i s poniznošću gledaš tog insana. Zašto? Zato što te još u tom dobu prevazišu. I oni su pronicljivi. Oni su puni ideja. Oni uvijek tegli, vuku prvi. Oni su uvijek za dobro djelo. Oni su uvijek organizatori nekakvi. Oni koji nemaju znanja, braća, oni su uvijek područno. Oni uvijek tapkaju. Ja, selam alejkum. Ništa se kod njih posebno ne dešava. Nema šta oživiti njegovo srce. Najviše što oživljava ljudsko srce je zikr i šta? Nauka. Učenje svoje vjere. Prenosi se jedna anegdota ili priča za Ahmed ibn Hanbela, pa volio bi da li zapamtite. Kažu da je Ahmed ibn Hanbel bio jedne prilike bičovan. On je završio i zatvoru samo zbog jedne stvari, o tome, po tome drugi put. Kažu da je bio osuđen na 100 bičeva i kad su ga počeli bičevat, nakon nekoliko bičeva, on je svijestio se, jel, i probudio se u svojoj halki kod učenika svoji. I zanimljivo kažu, prvo što ih je pitao, jeste li klanjali ikindiju? Iz besvijesti došu. Isprepucan sa 100 bičeva, nemilosrdni. Prvo što je pitao svoj učenik, jeste li klanjali ikindiju? Kaže, jesmo, učitelju. E kaže, dajte imeni abdest da ja klanjam. Kad je klanjao, pod bičevima, tebe malo zažiga, ti ostaniš i jakšam jaciju. Sad ćeš, brate, problem je sa srcem. Ko ti je u srcu? Da ti dođe Efendija u kuću, ti bi se pridigao pa bi sa njim klanio. Što? Da ne ode obraz pred Efendiju. I zato ja kad sam bio imam u džematu, kad dođem negdje na sjelo,
izbjegavao sam da klanjam tu, osim ako kaže, ako znam da je ovaj insan taj klanja. Zašto? Da ne daj Bože počini širk. Kako je Efendija širk? Pa da klanja zato što je Efendija došao, pa radi reda. Obraz ode kod Efendije, kakav obraz kod Efendije. Kaže Ahmed ibn Hanbela, poslije tog namaza pitaju, kaže, učitelju, nešto nam nije bilo jasno. Što? Mi smo plakali kad su te bičevali. Zašto si se ti smijao? Kaže, vi ste gledali, kaže, u ruke, kaže, onog zalima koji me je bičevao, a ja sam gledao u ruke Allahove. Ja znam da ni ti nećeš ovo skušiti u ruke Allahove. Nisam ni ja skužio. Ali tako ti je kod učenih, brate. Oni sasvim drugčije stvari vide. Ebu Hanifi, rahmetullah alihi, pored njega pala zmija, dok je klanio, on nije ni vidio zmije. On bio u namazu, brate. Kako ja i ti ne budemo. Kad su mu rekli, bolan, Ebu Hanife, umalo te ne ujede zmija, kakva zmija, gdje ti vide zmiju. On bio u namazu. On bio u namazu. Zato je Ahmed ibn Hanbel, kažu, 1000 seždi svaki dan činio. Boga ti, Fendija, kako ti reče da nisi pobrko jednu nulu? Nije 100, 1000 seždi. Čak i kad je bio u zatvoru, moj brate. Meni, tebi, teško oni, jel tako, propisani seždi. Staju pitanje, brate. Da li ti djevojka koju voliš kaže 100.000 seždi danas uradiš, udaću se za tebe? Ne bi to bio problem. Zašto? Pa zato što voliš to biće. Sad dok ne budeš volio gospodara svoga, bit će ti teško te stvari. Sve je do ljubavi. Zato poslanik ali se nam kaže, Allah Dželešanu ovdje gleda. Ne gleda jesi ti lijep, lijepo pokriven, jesi li ti bogat, jesi li lakan. Ne, gleda šta ovdje u tvom srcu, u tvom srcu, u tvom srcu ima. E sad, postoji znakovi robove ljubavi, naše ljubavi prema Allahu. Moraš, brate, da znaš ima li kod tebe ti znakova. Ovo je Efendija jezi do sada, pa volim Allah, gotovo, nije, brate, svi mi tako kažemo. Većina ljudi, evo, pravljena u Americi nekakva statistika, većina ljudi se iskazalo kao vjernici. Vidi šta se radi, ba čovječe, na ovom svijetu. I većina bošnjaka, sura Jusuf, pročita i vidit ćeš tamo da Allah Dželšanu kaže, većina onih koji vjeruju čine širk, Allah. Samo zbog neznanja, moj brate dragi, i zbog toga što nema ubjeđenja, i zbog toga što nema ove ljubavi, ovog ibadeta, što to ne čuvam. Onaj ko čuva namaz, ko ovaj ovako akšan što se klanja, taj namaz od njega pravi idiota. I on u 70. godinama bude da ne možeš slušati njegove riči. A kamo li da ljubav, mudrost i dobrota i pamet izlazi iz njegovi usta. Jes, brate, onaj ko s ljubavlju klanja namaz, onaj ko s ljubavlju posti, onaj ko daje sadaku s ljubavlju, onaj ko čini dobro s ljubavlju, to dobro od njega čini vjernika, mu tekiju. Onaj ko to radi iz drugih interesa, nešto sasvim drugo bude od njega. Zašto ljudi imaju lošu konačnicu? Samo zato što im djela nisu bila iskrena. Neki dan slušam jednog šejha arapskog, pita ga na predavanju, neki učenik, pa kaže šejhu, u mene rođak nekakav bio svakakav, nekad na džumu ode, ovako bavio se nekim porocima, kaže, a završi pod abdestom. Šejh kaže ovako, imao je tajnih, kaže, dobrih dijela koje je samo Allah znao i zato mu se sliko, ovaj smilovo, zaplaka kod dijete i napusti predavanje. Napusti predavanje, zato ja i ti moramo znati malo znakova koji govori da ti voliš Allah, da ti voliš svoga gospodara. Prva stvar, težnja da vidiš nekoga. To je prvi pokazatelj da li nekoga voliš ili ne. Kaže poslanik alejhi selam, onaj ko želi susret sa Allahom i Allah želi susret sa njim. Kako je to prosto rečeno? Kako su to velike riječi? I stvarno, brate, većina ljudi ne bi volila da se sretne sa Allahom. Pa zašto? Pa zato što ne zna kakav je njegov gospoda. Ne zna kakva su njegova svojstva. Ne zna kakva je priroda našeg gospodara. Kako ćeš znat da vjeruješ u nekoga koga ne znaš kako izgleda, kako je sebe opisao i tako dalje. A zapamtite, širk je vjerovat u Allaha bilo kako osim onako kako je on opisao sebe. Ja neću govoriti svoje dogodovštine kako sam ja žudio za susretom sa svojom voljenom osobom.
Ja kad sam upoznao svoju hanumu, ovu sadašnju, otac su umrle sve žene za mene. To je bilo tako. Ja tu sudje govorim. To je Allah Dželešanu tako stav, dao. Zašto? Zato što sam ja osjetio ono što i danas vjerojatno i više nosi. Da je toga sad prema mome gospodaru, ja vjerujem da bi sve stvari na ovom svijetu i dunjaluku od ljepota, od taguta i čega umrla za mene. Moram priznat, nije. Dalje, brate, ljubav prema Allahu se ogleda u tome čemu daješ prednost. Kad su pitali Ibrahima alejhiselam zašto si jedna od stvari zašto je postao Allahov prijatelj, nikad od dvije stvari kad sam birao, nisam, a da nisam dao prednost onome što je Allahu, što Allah voli. E sad ti vagaj se, brate. Kad dođeš kući, kako hoćeš, dijete ti nije klanjalo podne, a igra se tamo, igra utakmicu. Ili ne znam, nešto bitno za njega. Mene, moja Hatidže bila maturska, pa znate, ovi naši profesori, malo koji vode računa o tim namazima. Ja kažem, Hato, gdje ćeš klanjati akşam? Boga mi, babo, ne znam. Boga mi se rekao, ništa od te mature, to je sve prokleto ako ti ne budeš klanjala akşam. Eto, babo, ja klanjam. Nisam je smio pitati, jesi li klanjam. Zašto? Mogu je navesti na laž. Najveća ulema nije svojoj djeci htjela zapovijeda, braću i sestre. Samo zato bojeći se da neće, ne daj Bože, odbit mu poslušnost. Zato druga stvar i dokaz ljubavi prema Allahu naše jeste da li dajemo prednost Allahu u odnosu na nekoga drugog. Treća stvar, dokaz naše ljubavi prema Allahu jeste ako smo prikrižili šta? Dunjalučke, kako ćemo reći, šehvete, uživanja. To je dokaz, brate, da ti, ako Boga inša Allah, voliš Allaha. Dalje, četvrti dokaz da voliš Allaha je žrtva. Haj Boga ti, brate, reci, šta ti to radiš za Allaha? Eto mi, brate, efendija, svake nedelje pravimo ovde predavanja, pravimo iftare za Ramazan, je li to sve? Ima li još šta da žrtvu činiš za svog gospodara? Ustaješ li na večer? Ustaješ li ujutro? Odeš li u džamiju koji vakat klanjaš? Šta si pripremio svom gospodaru sutra? Ja sam se Boga mi pokrila. Je to sve, to je farz. Šta si ti o žrtve za svog gospodara? Nešto, žrtva je ono što je, jel, od standardnog, od onog što moraš. Kažu za ashabe da nisu mogli više. Čak su pitali Allahov poslanika kako će pristignut u dobročinstvo one koji su živjeli 500 godina, 1000 godina kao Adem ali sa nama i njihova generacija. E o tome su se oni brinuli. Vidite šta poslanik, jel tako, kaže. Kod koga se nađu troje. Ko voli Allaha i poslanika, rekli smo. Ko voli nekog čovjeka radi Allaha. Jel tako, ko mrzi da se vrati u kufur, koliko mrzi da ga baci u vatru. Ako ovog prvog nema, ljubave prema Allahu i poslaniku, sve ostalo nema šanse da bude s ljubavlju. Niti moraš voliti namaz, brate. Niti moraš voliti sadaku. Niti moraš voliti post. Ni jedan ibadet ne moraš voliti ako ne budeš volio Allaha i poslanika. I to kaže poslanik, ali salam, dok ti ne budem draži od mene, od tebe i od tvojih porodice. Pa kaže Omer, Allah poslaniče, dražiš mi od svega, ali nisi od mene, kaže, nećeš ovom biti dobar i nećeš biti pravi, istinski vjernik, dok ti ne budem draži i od tebe samo, kaže Allah poslaniče, tako mi Allah, draži si mi od mene samo. Je li tebe Allah poslanik draži od tebe? Hajde vidimo šta radiš kod kući. Bi li smio upustiti Allahog poslanika u svoju kuću? Pa Boga mi je, efendija, istinu zavolju, iskreno ću reći, ne bi smio. Svašta se gleda na televiziji, svašta ima zalijepljeno na zidovima moje djece, muzika se cupka često i tako dalje. I znaš šta, efendija, ja bi njega ugostio negdje u prvom restoranu, dao bi dobre pare, samo nemoj da iđe moju kući. Zašto, brate? Pa nisi ti od onih i ja, vjerojatno, kome je Allah poslanik draži od sebe samo.
Nije ti draži Allah poslanik ni od tvog djeteta. Dopuštaš mu da radi stvari koje je Allah poslanik zabranio. I tako dalje. Zato, ako nema ljubavi prema Allahu i poslaniku, sve ostale ljubavi, mačko o rep. Vjerujte, braću. Kažu da je neki pošao u posjetu svome bratu, u vjeri. Pa ga je zaustavio melek. Gdje si pošao? Kaže, pošao sam da posjetim svoga brata, koga? Svoga brata u vjeri. Imaš li kakav interes kod njega? Trgovina, fazoni? Kaže, nikakav. Dunjaluška potreba? Idem zato što ga volim u ime Allaha. E, kaže, ja sam i zaslanik Allahu. Allah je znao zašto si ti pošao. Da ti kažem, zbog tvoje ljubavi prema tome bratu, Allah je tebe zavolio. A ja nema bolje trgovine nego sa Allahom, brate i sestro. Kad se ti usmjeriš da nekoga voliš, za koga znaš da Allah voli. A znaš koga voli Allah? Onoga koga ti danas sretneš i on te posjeti na Allah. To su dženetlije. Ono kad ti sretneš nekog, on te posjeti na vicaraša nekog. Posjetiš nekog tamo, posjeti te na neku pijanku iz prošlosti. Onog sjetiš gdje si školski, ali onaj ko te posjeti na ahiret, na poslanika, na Allaha, to je dženetlija ako Bog da. To je Lema rekla. To nisu moje riječi. I vidi, brate, nije šala da kad te Allah zavoli, da cijeli kosmos se zavoli, kako to je Efendija, postaneš zvijezda u cijelom kosmosu. Kakve zvijezde, granda ili ne znam manda kakvoga. Postaneš zvijezda kod meleka Džibrila i svakog meleka na sedam nebesa. I svaki melek zna za tebe. I kad tvoja duša seli kao takva, brate, ona miriše i svaki melek zna čija je to duša. Kad je Yunus a.s. vapio iz utrobe ribe, to je skita, meleki su govorili, poznat nam nešto glas. Zato što su znali za njegovu dušu. Zato što je njega Allah zavolio, pa rekao Džibrilu, zavoli ga, a Džibril objavio i obznanio svim melekima, pa ga meleke zavoli, a kad ga meleke zavoli, zavoli ga cijeli svijet. Zato se treba dobro, brate, dobro, zasukat rukave, zapljuvat ušake. Pa da te zavoli cijeli kosmos. Da ne budeš poznat na Fejsu, da ne budeš poznat na TV Igman, na federalno, na ovoj, na onoj televiziji, nego da budeš poznat u cijelom kosmosu. Da melek Džibril priča o Hasi Fatiminu. Kakav je tu skrušen momak. Allah ga voli, njegovo djelo je takvo, njegovo djelo je tako. Nama je to smiješno kad pričamo. Meleki pričaju o nečemu. Zašto džini neke stvari preslušaju od meleka? To je prestalo dolaskom Kur'anu. Zato što i oni pričaju, komuniciraju. Normalno svojim obavezama i tako dalje. Vidite, braćo, svi ibadeti koje mi obavljamo, namaz, zekijat, hač, sve to ovdje se završava. Čim završiš, jel da, s ovim svijetom, završi i taj ibadet. Što si otklanio, vidit ćeš na tasu vage. Ljubav, jedino taj ibadet, braću. Jedino taj ibadet je ahiretski. Zašto? Jedino dvojici koji se vole radi Allaha će zavidit i poslanici. Kad budu na kakvim minderima će sjediti osvjetljenim na sudnjem danu i poslanici će im zaviditi. Pazi, oni koji su se volili radi Allaha. Pa spominje Allah poslanik jednu predaju, pa kaže se da dvojica koja se voli u ime Allaha, brate i sestro, imali su malu razmiricu. Pa će doći pred Allaha i on će kazati, gospodaru, ja imam hak svoj kod njega. Jer tamo neće biti milosti. Ono 1% milosti što je došlo na ovaj svijet i to će biti strgnuto iz ljudskih prsa. Zato će mama od djeteta bježat, dijete od mame i svako će od svakog bježat. I reći će gospodaru, ja imam hak svoj kod njega. To i to, uvrijedio me, nešto se desilo. Kaže, ujrom. Kaže, ja hoću da tražim taj hak od njega. Kaže, da će mu Allah dželle šanuhu reći,
Da obazi se gore onaj dvorac, vidi. Kad je vidio dvorac i ljepotu dvorca, onda je pitao kome li no gospodaru onaj dvorac pripada, kojem li to vjerovjesniku i tvom dobrom robu. Kaže Allah, da će mu Allah dželešanu reći, onome koga otkupi. A kaže, gospodaru, ko to može otkupiti onoliki dvorac? Kaže, možeš ga ti otkupiti ako oprostiš svom bratu. Halo, pazi, tu je sitnica. Malo se zamir. Ko zna šta si ti svome bratu muslimanu radio? I ti se dobro zapitaj, brate. Ovo je neka sitnica, zbog neke sitnice oni će doći na sudnjem danu i tako će biti dijalog. Pa će ovaj reći gospodaru, ja mu opraštam. Će mu Allah dželešanu reći, uzmi za ruku svoga baba i uvedi ga u džennet. A pazi, radi onog, ali pazi, Allah je sebi dao imena, razumijete? Pa ima jedno ime Allahovo koje znači onaj koji specijalno, posebno oprašta. Koji posebno oprašta. To je afu. Ako se ne varam. Ovi koji znaju arapski, oni znaju to bolje. Jer Allah dželešanu će nekim ljudima oprostiti što ti ni zamisliti neće, a tebi neće oprostiti. Zašto? Zato što nisi imao dobro mišljenje o svom gospodaru. A vidi, vraćamo se sad na ovu. Kaže Hazreti Aisha, onaj koji ima loše mišljenje o bratu muslimanu, ima loše mišljenje o svom gospodaru. Jel Boga ti dragi efendija? Jest. A što? Onaj ashab tri dana prolazi kraj Allahu poslanika, ali selam, Allahu poslanika, ali selam, kaže dženetlija. Abdullah ibn Omer otišao kući da se pobrine, da vidi zbog čega je. Nije ni zbog čega, nego zato što je svaku mržnju, svaku netrpeljivost o sebe očistio. Svaku noć prema svakom muslimanu. A ti si stotinu zadio u džep. Kad god najde ti mu pokažeš, a sad ti sjećaš se onoga. Nema tu vjere. Nema tu ljubavi. Nema tu iskrenosti. Nema tu vjernika. Zato ono zbog čega se muslimani u Bosni i Hercegovini i u svijetu glođu je apsurd, sramota. Najveći dokaz da nema ljubavi među muslimanima je razlog zbog čega se oni kolju. Vidi, brate, sad smo naveli ashaba koji je svaku noć očistio sve što mu je neko nešto, ne daj Bože, loše rekao. Ti svoga brata do sebe u safu ne možeš gledati samo zato što možda drugčije izgleda. Ja sam osjetio da ovdje su prevaziđene te budalaštine. To samo može znanje, zapamtite, samo znanje iskrenost prevaziđe. Pitam jednog šeha, zbog čega se glođu ovoliko muslimani, zašto ovoliki antagonizam? Iz Sirije došao Hafsa Haruna, profesor neka, kapa mi Hafs prevodi. Kaže, neznanje i slijedjenje strasti. A jes, brate. Kad ti vidiš brata koji je pročitao jednu knjigu, pa kad on počne vazi, brate, ko Maksim po diviziji? A brate, stani vas, pusti loptu. Nemoj tako, brate. Za pričanje o vjeri treba mudrost. Trebaš prozret situaciju pa da nešto kažeš. A na drugoj strani sjetiš efendiju s velikom Ahmedijom, nije pročito hanefijskog fika, ne zna braniti hanefijski mezeb i on onda zasuče rukave pa kaže se tući. I jedan i drugi su vojnici šejtanski. Jesu tako mi velikog Allaha. Onaj ko vjeru ne zna znanjem brant, Boga mi dragog nek šuti ili nek se boji Allaha. Ili nek se pripremi za džene. Onaj ko svoju vjeru brani s mišicama, sa jezikom, sa odvratnošću, sa ogovaranjem, potvaranjem, mržnjom i tako dalje, ne znam gdje mu je mjesto. Allah dragi zna. Ja samo znam da poslanik alejhiselam kaže, nećete, tako mi Allaha kaže, u čijoj je ruci moja duša, nećete ući u džennet dok ne budete vjerovati. A nećete vjerovat dok se ne budete volili. I vidi, koliko ima muslimana, ne pričaju jedan sa drugim. Jel? A poslanik, onaj ko vjeruje da je poslanik poslanik, on vjeruje poslaniku. I drži se njegovih propisa. Onaj koji je tu i tamo, on se nečega drži, nečega se ne drži. O ljubavi ne treba tu ni pričati.
Poslanik je rekao, samo 3 dana ima da razmišljiš sa svojim asom, da se ohladi malo glava, da odbije šeitane sa zikrom, sa dovom, sa dobrovoljnim namazom, da kažeš gospodaru daj nam ljubavi međusobne da se pomirimo. Ako 4. dan dokažeš imaš grijeh ljutni, i ti i onaj s kime se ljutiš. I on traje sve dok se ljutite, braćo. I sve dotle dok ne pružite jedan ruku drugom. Ako prihvati drugu ruku, ona je s druge strane, spada s vas grijeh ljutnji ako Bog da. Ako to bude prije smrti. Ako ne prihvati onaj ruku, izvinjenje i halal i jel, pomirenje, sav grijeh ljutnje spada na toga koji nije prije. I ja sam se zgrozio kad sam čuo dijalog između šeitana i faraona. Kad njega faraon pita, Iblisu, ima li ko gori i žešći od nas dvojice? Kaže, ima. Ko tako ti, Allah? Onaj, kaže, kome se nudi, kaže, izvinjenje i pomirenje, a on kaže, odbije. Zato Allah, poslanik ali se nam kaže, ono što je veće od stepena, veći stepen od namaza dobrovoljnog, zekja posta dobrovoljnog i sadake dobrovoljne je mirenje ljudi. Jednom ashabu kaže, hoćeš da te naučim trgovini? Kaže, hoću. Kaže, pomiruj ljude. Pomiruj ljude. Pazite, braćo. Bolji od onog koji dan i noć klanja i dan i noć posti, dobrovoljno je onaj koji pomiruje ljude. Vidite ibadeta, pomirivanje ljudi. Ibadet u islamu. Allah dželešanu jedino u tom ibadetu dozvolio laž. Jedino u tom ibadetu dozvolio da slažeš. Ja ću zaključiti svoje predavanje s nečim. Molim Allaha dželešanu da budemo od oni koji ga vole i koji ih voli. Molim Allaha dželešanu, braćo i sestre, da na havdu, ako boda, inša Allah, kad sretnemo poslanika, a sretnit ćemo ga ovako kao što smo se sreli danas, ne budemo vraćali se sa havda. A vratit će se svako onaj koji svašta radio. Molim Allaha dželešanu, braću, da istinskom ljubavlju prema Allahu i poslaniku krenemo ima prema svojoj braći muslimanima. Onaj ko kaže, pričaj ti to nekom drugom, taj je bolestan. Taj ili je licemjer, braćo, ili njegov iman je daleko od njegovog srca. Molim Allaha dželešanu, braćo, da volimo jedni drugi radi Allaha i da budemo u hladu arša, kad će se izvrni potrbuške ili na leđa oni koji su se volili radi Allaha i gledat ljude u agoniji svog vlastitog znoja i vrućine koju će tad proizvesti sunce. Molim Allaha dželešanu, braćo i sestre, da niko od nas sutra, niko, nisakim, ne daj Bože, bude u nekakvoj teškoj, lošoj ili zaveđenoj vezi. Molim Allah, dželešanu, braćo, da nam Allah očisti naša srca i dadne samilosti. I molim Allah, dželešanu, da ovo što smo danas rekli ne bude, ne daj Bože, bačeno niz rijeku. Nek bude od koristi i meni koji sam pričao, a i vama koji ste slušali. Molim Allaha dželešanu, brate i sestro, ovo što smo pričali, da nas u njem danu ne bude protiv nas. I molim Allaha dželešanu, ako bude, inša Allah, da noćas izađemo bolji iz ove džamije. Amin. Ako kavle hada, estakurla li volak.